I zaista mi je žao kad se neko sa borilišta podbijenog repa povuče, a ne želi da sasluša program. A ja sam baš bio raspoložen da čujem šta će reći i šta će novo ponuditi nama i ovoj lokalnoj skupštini i šta će to lepo ponuditi što bi mi možda i prihvatili, a odnosi se na razvoj dalje Pirota. Međutim, oni su se uhvatili za zapisnik, odnosno tražili su razlog da napuste sednicu i zaista još jednom veoma mi je žao, mi ćemo nastaviti da radimo. Imamo 31 prisutnog odbornika i ja želim da pre svega možda građanima više nego vama koji ste upoznati sa našim radom kažemo šta ćemo raditi u narednom periodu i naravno da predložim zamenika, kandidata za zamenika gradonačelnika i kandidata za članove gradskog veća. Pirot se u proteklom periodu razvijao na svim poljima, a to dokazuje formalno priznanje vlade kroz dobijanje statusa grada. Očekujem da u narednom periodu Pirot bude centar koji će nositi razvoj ovog dela jugoistočne Srbije. Želim da vam predstavim osnovne tačke razvojne politike za sledeći mandat, a to su, kao što je predsednik Skupštine rekao, 10 tačaka. Infrastruktura, privreda i zapošljavanje, prekogranični projekti izgradnje Vlade Srbije, poljoprivreda, turizam, obrazovanje, zdravstvo i socijalna zaštita, kultura, sport i mladi, nevladine organizacije i medije. Dakle, pokušali smo i pokušao sam da sazmerim sve ono zašto je lokalna samouprava odgovorna. Što se tiče infrastrukture, u proteklom periodu najveće infrastrukturalne probleme grada smo rešili. Građani Pirota dobili su sportsku halu, novi omladinski stadion, bazen Senjak, most na drugom ringu, novi mali most, rekonstruisanu gazelu, energanu Senjak, novo šetalište na Keju, mnoge parkove i dečje igrališta, nove puteve, novu vodovodnu mrežu i mnogo toga još što ne bih sada da nabrajam. U daljem periodu treba nastaviti ovakvim tempom. Bavit ćemo se problemom malih ljudi, želimo da omogućimo ljudima asfalt do svake kuće, asfalt do svakog sela, poboljšanu gradsku rasvetu, sve trotoare uređene i rekonstruisane, tvrđava Kale će ponovo biti zaštitni znak našeg grada. Radit ćemo bolje sa mesnim zajednicama kako gradskim i prigradskim, tako i seoskim. Radit ćemo na izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Nivo javno-komunalnih usluga u gradu mora ostati na mnogo boljem nivou nego što je to prosek u Srbiji. Javne preduzeće moraju da nastave da ulažu u razvoj svojih sistema, da nastave pozitivno da posluju u socijalno održive cene svojih usluga. Nastavljamo s ujednačenim komunalnim opremljanjem svih delova grada i sela kao uslov za bolje život i dolazak novih investicija. Privreda i zapošljavanje kao najinteresantniji možda za opoziciju, ali ja mislim da je Pirot nosilac, ne mislim nego to je dokazano, Pirot je nosilac nacionalnog i regionalnog sertifikata kao grad sa pozitivnim poslovanjem, poslovnim okruženjem i efikasnom gradskom administracijom. Svi investitori su dobrodošli u Pirot, a zbog toga što je slobodno zemljište u industrijskoj zoni, koje smo u proteklom periodu formalno i prodali i rasprodali, i tamo se grade nove fabrike, potrebno je ući u novi ciklus otkupa zemljišta, proširenje postojeće industrijske zone i formiranje industrijskih zona na novim lokacijama. Nastavit ćemo partnerski odnos sa slobodnom zonom Pirot u kojoj trenutno radi preko 5.500 radnika u 15 proizvodnih firmi i preko 100 trgovinskih firmi. Kroz pruženje novih pogodnosti za poslovanje i kroz izgradnju projektnog transportno-logističkog centra koji je među najboljim ocenjima projektima iz ove oblasti u našoj zemlji. Nastavit ćemo sa unapređenjem investicione klime i kroz formiranje fonda za razvoj preduzetništva koji treba da podrži samozapošljavanje i podstakne razvoj postojećeg biznisa. Pirot treba da iskoristi prisustvo velike multinacionalne kompanije Michelin kako za privlačenje novih investicija, tako i za razvoj pratećeg sektora koji obslužuje privredne aktivnosti u Michelinu. Sa Michelinom se inače priprema jedan set mera za razvoj malih i srednjih preduzeća i preduzetnika. Posebnu pažnju ćemo pokloniti mladim preduzetnicima i razvoju IT sektora za koji spremamo posebne pogodnosti. Imamo inkubator za uslužne delatnosti, to je ZIP centar, a hoćemo da napravimo inkubator za proizvodne delatnosti i IT inkubator. Cilj nam je da Pirot bude prosperitetan grad koji daje nove perspektive i pruža nove mogućnosti. Prekogranična saradnja i saradnja sa Vladom Srbije. Pirot je lider u prekograničnoj saradnji i u korištenju evropskih fondova. Do sada smo u okviru prekogranične saradnje realizovali 11 projekta ukupne vrednosti preko 2 miliona eura. Pored toga, zajedno sa Evropskom unijom, Vladom Srbije i drugim donatorima, realizovali smo projekte vredne više desetine miliona eura. Da vas podsjetim koje su. Sportska hala, bazen, most na drugom ringu, deponija, industrijska zona, KFE program toplifikacije i poboljšanje vodosnabdevanja, projekti iz nacionalnog investicionog plana itd.
Želimo da u narednom periodu nastavimo sa uspešnim obezbeđivanjem novca za naše projekte iz ovih izvora, a mimo gradskih budžeta. Trenutno je 9 projekta na oceni od fondova prekogranične saradnje, 3 projekta u Ministarstvu privrede Vlade Srbije i nekoliko projekata su u fazi realizacije sa stranim donatorima, kao što je objekat za nevladine organizacije sa američkom vojskom, renoviranje tehničke škole sa Svetskom bankom, uvođenje skada sistema u vodovodu i u toplani sa KFE-om itd. Pirot dakle nastavlja sa podrškom evropskih integracijama, regionalnoj prekograničnoj saradnji i radu Euroregiona Nišava i evropskim partnerstvima. Poljoprivreda. Fond za razvoj poljoprivrede je već sada velika podrška i oslonac za razvoj i jačanje poljoprivredne proizvodnje ljudima koji svoj prihod traže u ovoj oblasti. Poljoprivreda je nekima dopunska delatnost, ali mnogima u Pirotu je već sada osnovna delatnost. Cilj je da sa sadašnjih 50 miliona dinara fond u dogledno vreme dostigne cifru od 100 miliona dinara, da se pomognu i subvencionišu svi vidovi poljoprivredne proizvodnje za koje postoji interesovanje, kao i da se uspostavi saradnja sa velikim prerađivačima i otkupljivačima kako bi proizvođači imali siguran plasman svojih proizvoda. Pored tradicionalno razvijenog stočarstva, koji treba još više unaprediti, želimo da podstaknemo i razvoj voćarstva i povrtarstva kao produktivnije grane poljoprivrede od ratarstva. Zašto je poljoprivreda ovu formulaciju? Želimo da podržimo udruživanje poljoprivrednika i kooperative, da iskoristimo brendove kao što su pirotski kačkavalj, sir, jagnje, peglana kobasica, da ljudi od toga imaju povećenu ekonomsku korist. Nastavit ćemo sa stručnim usavršavanjem i edukacijnim ekskurzijama za poljoprivrednike u inostranstvu. Računamo na saradnju sa Ministarstvom poljoprivrede, na bolje uređenje infrastrukturnog opremanja sela, na uređenje atarskih puteva, na podizanju kvaliteta života u našem selu. Naš cilj i moto je na selu živi, zaradi na njivi. Tačka 5. Turizam. Turizam kao nova šansa grada dobija na značaju. Transitni turizam, gastronomski turizam, stara planina sa svojim lepotama, razvoj ugostiteljskih objekata, kategorizacija privatnog smeštaja i prekogranično umrežavanje, verski i adrenalinski turizam. Sve su ovo aktivnosti koje treba da nas dovedu do cilja da Pirot bude sportsko-turističko-rekreativni centar ovog dela Srbije. Turistička organizacija Pirot kroz saradnju sa svim institucijama i pojedincima u Pirotu, i van Pirota i van Srbije, kroz nastup na sajmovima u zemlju i inostranstvu, kroz organizaciju sajma peglane kobasice, festivala sira, jagnjade, festivala staroplanske hrane, organizovanjem ponude mnogobrojnih i svakodnevnim gostima iz Bugarske je krovna organizacija koja treba da teži i da postigne ove cilje. Obrazovanje. Naš cilj je da sva deca pohađaju vrtiće koji su dobro opremljeni, da mladi idu u savremene škole i da imaju sve uslove za obrazovanje. Lokalna samouprava izdvaja preko 340 miliona dinara za predškolsko obrazovanje, za predškolsko osnovno i srednje obrazovanje, što je garant odlične podrške ovom sektoru. Cilj nam je da nastavimo da rekonstruišemo postojeće objekte, da sagradimo novi vrtić u gradu, da poboljšamo uslove u kojima deca i nastavnici rade, kako u gradu, tako i u selu. Cilj nam je da nastavimo sa podrškom talentovanoj deci, koja se takmiče, kao i da podržimo stručno usavršavanje nastavnika. Zdravstvo i socijalna zaštita. Grad vodi računa o primarnoj zdravstvenoj zaštiti i domu zdravlja i, po našem mišljenju, sve ambulante u gradu su obnovljene i dobro opremljene medicinskom i nemedicinskom opremom. Želimo da i dalje unapređujemo brigu o zdravlju naših ljudi kroz ulaganje u objekte i opremu koja je uvek potrebna. Svesni smo problema zgrade hitne pomoći i nastojat ćemo da iznađemo rešenje za taj problem. Naš cilj je sveukupno jačanje zdravstvenog sistema i širenje mreže jedinice primarne zdravstvene zaštite. I pored razvojnih aktivnosti, ne smemo da zaboravimo siromašne i socijalno ugrožene grupe. Iz budžeta se izdvaja naknada za prvo dete, za nezaposlene majke, za treće dete u porodici, za besplatne užine i udžbenike, za narodnu kuhinju, za dopunsku socijalnu zaštitu, što ove godine iznosi preko 56 miliona dinara. U narednom periodu, ako budžet to dozvoli, radit ćemo na osmišljavanju novih mera socijalne politike. Kultura. Grad ne čine samo ulice, parkovi i radna mesta. Grad čine institucije kulture i kulturna, sportska i turistička ponuda. Trudili smo se, a tako ćemo nastaviti i dalje, da Pirotčani tokom cele godine
imaju, a naročito tokom leta, raznovrsnu kulturnu ponudu kroz koncerte, bioskopske i pozorišne predstave, domaće i gostujuće, književne večeri, međunarodni folk festival i druge događaje na raznim lokacijama u gradu. Omogućili smo pojedincima i organizacijama da putem konkursa i projektnog finansiranja učestvuju u kreiranju kulturne ponude. Ove godine u budžetu za razvoj kulture i razne kulturne manifestacije i kulturne ustanove obezbeđeno je preko 140 miliona dinara. Salu Doma kultura smo renovirali, Dom vojske smo, kao što znate, kupili od vojske, očekuje nas renoviranje i sale Doma vojske i samog Doma vojske i na taj način bi bolje rešili smeštene kapacitete biblioteke, galerije, pored toga i pozorište bi dobilo bolje uslove za rad. Imamo nov savremeni arhiv, ali i za arhiv i za muzej imamo plan za proširenje i izgradnju nedostajućeg prostora. Sport i mladi. Naš cilj je da mladi u Pirotu budu srećni i zadovoljni svojim gradom, da se aktivno bave rekreativnim, amaterskim i profesionalnim sportom, da imaju sve uslove za pravilan razvoj i odrastanje. Izdvaja se novac za studentske i sportske stipendije i realizuju se projekti lokalnog plana akcije za decu. Pirot je značajno napredio sportsku infrastrukturu. Stvorili smo uslove za egzistenciju svakog postojećeg sporta. Dobili smo poverenje da 2020. godine organizujemo državnu školsku olimpijadu. Očekuje se preko 7.500 učesnika i to će u tom trenutku te godine biti najmasovnije takmičenje u Srbiji. Zbog toga već od sutra maltene treba da počnemo sa pripremima, jer treba pripremiti sportske dvorane, sale, borilišta, proveriti ugostiteljske smeštene kapacitete. Jednostavno, to je dobar test i motiv da u narednom periodu radimo na svim ovim poljima. Naš cilj je da Pirot bude grad mladih, da Pirot bude grad po meri dece. Mediji i nevladine organizacije. Mediji su u našoj državi pretrpili vlasničku transformaciju i po direktivama Evropske unije svi vidovi države, uključujući i lokalnu samoupravu, izašli su iz vlasništva u medijima. Nažalost, to je u Pirotu dovelo do toga da je ugašen jedan mediji, ugašen je Radio Pirot, ali su drugi mediji na svu sreću opstali. Iako su i dalje u teškom položaju, oni su vrlo važni za naš grad, pre svega zbog opšteg, pravovremenog i istinitog informisanja. Ove godine je za projekte iz ove oblasti izdvojeno 22 miliona dinara, a lokalna samouprava će nastaviti i dalje sa podrškom medijima preko projekta finansiranja i otvorenih konkursa. Saradnja sa nevladinim sektorom je takođe važna za našu lokalnu samoupravu. Kako zbog veće transparentnosti u radu, tako i zbog finansiranja šireg i raznovrsnijih kruga projekata koji nisu direktno u fokusu i nadležnosti lokalne samouprave. Pirot je odavno uveo projektno finansiranje nevladinog sektora putem otvorenih javnih konkursa. Ove godine smo za ove namene izdvojili preko 9 miliona dinara i sa takvom praksom ćemo nastaviti i dalje. Ovde treba istaći i odličnu saradnju sa Srpskom pravoslavnom crkvom na obnovi crkvenih objekata, što utiče na povratak naše vere i tradiciji, ali i na poboljšane uslove za verski turizam. Cilj nam je da obnovimo sve crkve na teritoriji grada i da se uz obnovu objekata i duhovno obnovimo kao ljudi. Poštovani odbornici, nepostojeća opozicija, i ljudi koji nas gledate na televiziji, nadam se da ćemo imati i vremena i snage i energije do narednom periodu ove zacrtane ciljeve koje ćemo razraditi kroz planove i programe javnih preduzeća u konkretne ciljeve i aktivnosti, kroz planove i programe ustanove kulture, završimo onako kako smo planirali i da Pirot 2020. godine bude još mnogo bolji grad nego što je sad. Hvala vam na poverenju, ako mi ukažete i glasite za mene. Trudit ću se da dostojno kao i do sada reprezentujem Pirot na svakom polju, na svakom mjestu. Hvala vam. Predložim jer je glasanje istovetno u paketu. Ostale za koje treba da se glasa. Dakle, za zamenika gradonačelnika Pirota predložim i Dojka Panajotovića, inženjera. Inženjera poljoprivrede, odbornika Socijalističke partije Srbije. Panajotović je odbornik sa najviše odborničkih mandata u sadašnjem sazivu Skupštine. Od 2003. do 2012. godine bio je član opštinskog veća u Skupštini opštine Pirot, a od 2012. godine do danas uspešno je obavljao dužnosti pomoćnika predsednika opštine. Predsednik je opštinske i okružne organizacije SPS-a i član izvršnog odbora glavnog odbora SPS-a. Za članove veća predlažem sledeće imena, pročitat ću njihove kratke biografije. Slaviša Svilarov, rođen 37. 1975. godine u Pirotu, završio je ekonomski fakultet u Nišu.
Radio industrija odeće 1. maja 2000. do 2012. godine i UOH Muri 1. maja 2012. do 2015. godine. Od 2012. do 2016. bio je na funkciji člana opštinskog veća zadužen za financije i predsednik lokalnog saveta za zapošljavanje. Oženjen je i otac i jednog deteta. Batica Aleksić diplomirao je na Pravnom fakultetu 1976. godine i pravničku karijeru započeo je u opštinskom sudu kao sudijski saradnik, a zatim kao sudija opštinskog suda i predsednik istog. Danas se bavi advokaturom. Sreten Savov, rođen 1.7.1965. godine, u Pirotu, vojnu školu i Višu vojnu tehničku akademiju završio u Zagrebu. Službovao je u Sloveniji i učestvovao je u borbenim dejstvima od 1991. do 1993. godine. Obavljao je funkcije odbornika, zamenika predsednika Skupštine opštine i člana opštinskog veća. Ima dve ćerke. Milan Stojanović, rođen 1960. godine, završio je medicinski fakultet u Nišu, zaposlen je u opštoj bolnici i u odeljenju ortopedije. U periodu od 2010. godine do 2011. godine bio je načelnik ortopedskog odeljenja. Zastupnik je grupe građana Pirotske naprednjaci, od 2012. godine član je opštinskog veća. Oženjen je i ima dvoje dece. Acko Stančić, rođen 1949. godine, bavi se poljoprivredom, oženjen je i otac dvoje dece. Bio je odbornik i šef odborničke grupe ispred policije za Pirot u tri protekla mandata i predsednik komisije za poljoprivredu i selo. Petrović Biljana, rođena 22. jula, najviše imamo u julu, 1963. godine u Kumanovu, završila ekonomski fakultet u Nišu, radila je 28 godina na finansijsko-knjigovodstvenim poslovima, bila je odbornik u jednom mandatu, u prošlom je bila član opštinskog veća. Dr. Srđan Demčić, koji je rođen 5.6.1964. godine, završio medicinski fakultet u Nišu, 1989. godine. Specijalizaciju iz opšte hirurgije završio je 1996. godine u Nišu, magistrirao je 2001. godine, a maja 2006. godine ministar zdravlja mu dodeljuje naziv primarius. Odbranio je doktorsku disertaciju 2010. godine, instruktor je za laparoskopsku hirurgiju. Jovan Ćirić, saobraćajni inženjer železničke struke, koji je rođen 14.5.1961. godine. Studije završio u Beogradu, radi na železnicima Srbije. U periodu od 2007. do 2010. godine bio je generalni sekretar sportskog društva Gimnazijalac. Od 2008. do 2012. godine član je upravnog odbora Gradske toplane. Od 2012. godine je predsednik upravnog odbora Istorijskog arhiva. Oženjen je i otac dve ćerke. Ninoslav Ćirić, rođen 20. jula, opet jula. 1980. godine u Pirotu, po zanimanju ekonomista, radi u elektrodistribuciji Pirot na poslovima komercijaliste i bio je dosadašnji član opštinskog veća u Skupštini opštine Pirotu.